120 sekundi televizije Banat. Grad Vršac u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i saobraćajnom policijom organizuje danas u Kongresnoj dvorani Centra Milenijum edukaciju u cilju povećanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Za sve učesnike obezbeđeni su pokloni. Pozivaju se svi zainteresovani građani da se uključe u ovu korisnu edukaciju. U 10 sati je tribina za mlade, srednjoškolci i mladi do 30 godina. U 12 sati tribina namenjena penzionerima, a u 19 časova tribina za traktoriste. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička veterinarska inspekcija Južnobanatskog okruga sa sedištem u Pančevu donelo je rešenje prema kojem se lovište Vršačke planine proglašava zaraženim, inficiranim područjem od zarazne bolesti afričke kuge svinja. Belocrkvanski karneval počinje danas i trajeće do 27. juna. Belocrkvanski karneval i ove godine u svoj program uvrstio je bogat kulturni sadržaj uz nezaobilaznu karnevalsku povorku. Druga junska akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana sutra 25. juna od 9 do 12 sati u prostorijama Crvenog krsta Vršac u Zmaj Jovinoj ulici. Vreme danas u Vršcu i okolini izuzetno toplo, jutarnja temperatura 24, najviša dnevna do 39 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.